Od 1941. do 1945. godine Trnova je bila mjesto gdje su se ukrštale sve partizanske staze, mjesto gdje su liječene hiljade ranjenika, pretežno sa Neretve i Sutjeske, kaže Ratko Đurković, predsjednik Subnora Ugljevik. Sve dok naši potomci, mi njegujemo ove tradicije, obježavamo taj datum, obježavamo na ovakvom i sličnim mjestima širom bivše Jugoslavije, oni neće biti zaboravljeni. Njihova djela neće biti zaboravljena i njihove žrtve neće biti zaboravljene. Ovo je zaista jedan veliki dan, dan kojim obilježavamo pobjedu dobra nad zlom, pobjedu nad velikim zlom proteklog vijeka, pobjedu nad fašizmom i zaista trebamo biti ponosni kao narod što pripadamo toj porodici naroda koja se suprotstavila i uspjela da pobjedi fašizam. Za nas je jako važno da nikada ne dopustimo da se 9. maj zaboravi. Moramo to činiti zbog onih koji su u toj borbi dali svoje živote, istakao je ministar Petar Đokić. Naša politika koju mi provodimo jeste politika mira, politika saradnje, politika suživota i treba na toj politici da insistiramo i za buduće vrijeme da otklonimo svaki rizik koji nas može kao narode ovih prostora uvesti u neke nove sukobe. Svečanosti u Donjoj Trnovi prisustovali su i predstavnici Ruske ambasade u Bosni i Hercegovini, predstavnici brojnih udruženja kao i veliki broj građana.